Kada je reč o rukometu, u trećem kolu Arkus Lige Vojvodina je na svom terenu ubedljivo pobedila Beogradski Obilić 44:23. Samo tokom prvih 15 minuta viđena je izjednačena borba u kojoj je Obilić pružio dobar otpor, ali Vojvodina je od samog starta imala prednost koju nije ispuštala. Aktuelni šampion Srbije zatim postepeno dolazi do prve osetnije prednosti koja je do kraja prvog poluvremena iznosila sigurnih plus 7, odnosno 21:14. Već tada se moglo naslutiti ko će izaći kao pobednik iz ovog duela, ali domaćini nisu stajali, već su nastavili da podižu vojstvo. U tome je najveći doprinos imao Miloš Grozdanić sa odličnih 13 golova, ali se u odbrani Vojvodine istakao golman Fran Lučin, koji je ujedno proglašen za igrača utakmice. Sa druge strane, kod Obilića je najefikasniji bio Nikola Jestrović sa 5 pogodaka, ali njegov učinak nije ublažio ubedljiv poraz gostiju iz Beograda, jer je na samom kraju meča postavljena i najveća razlika za konačnih Vojvodina-Obilić 44:23.